Danas u Novom Sadu sunčano i toplo vreme sa prolaznim naoblačenjima. Maksimalna dnevna temperatura 28 stepeni. Pritisak je oko normale, a vetar promenljivog pravca duva nešto jačim intenzitetom od oko 15 km na sat. Tokom noći doći će do razvedravanja. Sutra u jutarnjim satima temperatura 19 stepeni, maksimalna dnevna 28. Narednih dana očekuje nas sve toplije vreme, a za vikend temperatura i do 35 stepeni. Iako termometri u meteorološkim stanicama beleže 28 stepeni, podsjećamo da realne temperature na ulicama iznose oko 35 stepeni. Te služba hitne pomoći u Novom Sadu ovih dana ima više posla. Dnevno se beleži do 130 intervencija, od kojih oko 20 budu intervencije zbog kolapsa na javnim mestima. Zbog visokih temperatura najrizičnija grupa su srčani bolesnici i osobe sa visokim krvnim pritiskom. Pod uticajem visokih vrednosti temperature, krvni pritisak naglo pada. Te lekari preporučuju obavezan unos tečnosti u vidu slanih rastvora, sokova i čajeva. Današnje biometeorološke prilike imaju nepovoljan uticaj na srčane bolesnike i asmatičare. Glavobolja, nervoza i bolovi u kostima i zglobovima su moguće meteoropatske reakcije.